Fiksna kamata znači da se njen iznos ne menja kroz čitav period otplate bez obzira na spodnje faktore poput rasta Euribora. Ova kamata je u startu viša od varijabilne jer se na taj način banka osigurava od promjena na tržištu koje mogu da dovedu do toga da od kamate ne ostvaruju nikakvu dobit ili čak posluju u minusu. Inače, otkako je Euribor u porastu, banke teže odobravaju ovu vrstu kamate, a malo je oni koji je uopšte imaju u ponudi. Prilikom potpisivanja ugovora sa bankom, niža kamata je varijabilna, odnosno promjenljiva, ali ona je mač sa dve oštrice. U zavisnosti od ugovora pravi se novi obračun rate, najčešće na 3 ili 6 mjeseci, a na visinu kamate odražava se svaka promjena na finansijskom tržištu. Drugim rečima, kada raste Euribor, rastu i promjenljive kamate, ali se i smanjuju ukoliko dođe do pada Euribora. Kombinovana kamatna stopa nudi bankarskim klijentima mogućnost da prelaze sa fiksne na promjenljivu i obrnuto tokom celog roka otplate. Na samom početku klijent će imati fiksnu kamatnu stopu. Kada taj period prođe, on može da zadrži fiksnu ili da pređe na varijabilnu bez plaćanja naknade. Inače, promjena može da se radi zavisno od ponude banke na 2, 3 ili 5 godina. Ukoliko klijent odabere fiksnu kamatnu stopu, njen iznos je između 7 i 8%. S druge strane, varijabilna kamatna stopa iznosit će između 3 i 4% plus visina Euribora, koji trenutno iznosi 3,053 za tromesečni i 3,335% za šestomesečni. Ako klijent primjera radi podigne kredit od 30.000 evra sa periodom otplate od 360 mjeseci, odnosno 30 godina, sa fiksnom kamatom od 7,2%, prvih nekoliko godina rata će biti oko 190 evra mjesečno. Nakon toga varijabilna stopa zavisit će od visine Euribora. Trenutno je nemoguće predvidjeti koliko bi u tom slučaju iznosila rata s obzirom na to da je uslov prilikom uzimanja ovog kredita da prva kamata bude fiksna, a vrednost Euribora se menja na svakodnevnom nivou, pa niko ne može da zna koliko će onda iznosi za nekoliko mjeseci ili čak godina. Međutim, prema podacima banaka, na isti iznos kredita za 5 godina će rata iznositi također oko 180 evra plus vrednost Euribora, koja može da bude pozitivna kao sada ili čak negativna kakva je bila do pre godinu dana.